U nastavku o pranju novca ili preciznije o percepciji Hrvatske kao zemlje u kojoj pranje novca u najmanju ruku moguće jer smo svrstani na svjetsku sivu listu i to kao jedina članica Europske unije. O tome razgovaram s mojim gostom, kolegom Markom Repeckim. Marko, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Za početak, tko nas je svrstao na sivu listu? Čini mi se ne baš laskavom društvu koliko god se vlada trudila objasniti da tu nema ništa za vidjeti. Da, to se radi o međunarodnoj organizaciji koja se bavi sprječavanjem pranja novca. Hrvatska je završila na toj sivoj listi zapravo jer se obavezala poboljšati standarde u obračunu sa pranjem novca. Znači, obavezali se implementirati nekakve dodatne procedure i regulativu kako bi se spriječilo pranje novca. Da se nismo to obavezali, onda bi završili na crnoj listi? Pa vrlo vjerojatno kada se kroz neko vrijeme ne bi situacija poboljšala. Znači, za nas je problem. Vjerojatno se to išlo u ovoj fazi radi toga što smo nedavno ušli u eurozonu i praktički ovo što si rekao, jedina smo zemlja članica Europske unije koja je trenutno u toj situaciji. Porazno ili ne? Pa, mislim, nije loša vijest da se radi na tome, da se radi na poboljšanju situacije. Tako i da nismo na crnoj listi. Da, i da nismo na crnoj listi. Dobro. Detaljno si analizirao ovih dana za naš portal čitavu tu priču i kažeš da je jedan od hrvatskih endema zbog kojih smo na neki način interesantni peračima to što je visok postotak gotovine koja je prisutna u hrvatskom poduzetništvu, biznisu. Da, ljudi u Hrvatskoj vole plaćati gotovinom, a poznato je da su biznisi koji barataju gotovinom najpogodniji za pranje novca. Znači, to su, mogu biti kafići, mogu biti kemijske čistionice, mogu biti zapravo bilo koje mjesto gdje građani donose gotovinu. Putem tih biznisa se najlakše prljavi novac unosi u legalni sustav. E sad, zbog gotovine kao takve, imamo, recimo to tako, mekan i porozan sustav, ali i priča posebno sa nekretninama, i ti si to istakao, je dodatan krug problema, ako to tako mogu reći. Da, jedan nekretninski biznis je također poznat po tome da je na neki način pogodan isto za pranje novca. Ja iskreno ne vjerujem da se u Hrvatskoj sad isključivo pere novac na taj način radi toga što imamo i neke druge faktore poput turizma koji utječu na to da građani raspolažu velikim svotama gotovine i da je ulažu u nekretnine. Tako da ne mislim da se tu taj postotak sugerira da se radi o nekakvom masovnom pranju novca. Ali složit ćeš se sa mnom da je prilično začudno da je 40% nekretnina, to je podatak za prošlu godinu. Da, vrlo je visoki postotak, ali kad uzmemo u obzir i visinu štednje koja je u bankama preko 300 nekakvih 40-50 milijardi eura, nije toliko iznenađenje. Znači, postoji određeno objašnjenje za taj visoki postotak. Politike koje je država obavezala se uvesti bi značile što? Pa to je nekakvih ukupno 60 mjera koje se odnose. Mislim, već je nešto implementirano. Kao što znamo, banke su dužne prijavljivati veće gotovinske uplate, mislim preko 10.000 eura. Zatim porezna uprava tu isto ima neke svoje mehanizme. Radi se o cijelom setu od ukupno 60 mjera. Hrvatska je do sada oko 40 već implementirala, a pod monitoringom smo radi ovih preostalih 20. Predlažem sada da najprije zbog naših gledatelja prođemo kroz jednu schemu. Ti ćeš mi ispraviti ako ću pre i pojednostaviti priču, ali željeli bismo dočarati zašto su kompanije koje se bave gotovinom pogodne za pranje novca. Imamo za početak neku legalnu tvrtku, dakle, koja po svojoj definiciji ima veliki ulaz
bez gotovine. To može biti ugostiteljski objekt, to može biti bilo kakva uslužni objekt, tip autopraonica, frizerski salon. To može biti i naravno nešto na puno većoj skali, vele trgovina, ali usluge su tu, čini mi se, posebno pogodne, jer je teško provjeriti do kraja, na primjer, koliko ste ljudi ošišali u jednom danu. Da, teško je procijeniti što je realno. E sad, u takvu kompaniju, ako preko nje netko želi oprati novac, ubaci, na primjer, 100.000 fiktivnih prihoda, znači 100.000 kuna više usluga nego što ih je zapravo bilo. Nakon što je taj novac ušao u tvrtku, budući da nije realno zaočekivati da će biti dovoljno stvarnih troškova poslovanja da uspiju pokriti najveći dio toga, za pretpostaviti je da će platiti PDV na tih 100.000 eura. Međutim, to i dalje znači da će ta kompanija nakon toga u sustavu imati, recimo to tako, 80.000 eura opranog novca. I to je trošak na koje takvi igrači pristaju, zar ne? Upravo to. Evo, na ovom primjeru se vidi. Znači, oni ubace u fiktivno u neku tvrtku 100.000 eura, oni će platiti na to sve što je potrebno, poreze, porez na dobit. U trenutku kad se oni isplate dobit, to je legalni novac. Ako nitko od istražnih organa ne shvati u biti da se radi o fiktivnim transakcijama. Možda nije loše podsjetiti da je bilo različitih slučajeva kada su strani istražitelji otkrivali ovakve sumnjive transakcije, odnosno tijekove novca. U konačnici i afera Škugor je eksplodirala zato što su banke bile te koje su prepoznale nenormalno kretanje novca, odnosno neuobičajeno prema u ovom konkretnom slučaju jednom umirovljeniku iz zaleđa Šibenika, pa su one alarmirali sustav. Da, upravo tako. Mislim, taj slučaj Škugor zapravo pokazuje da sustav na neki način istovremeno i funkcionira i ne funkcionira. Vidimo da funkcionira, da su banke prijavile tu sumnjivu transakciju zato što iz jednostavnog razloga što su bili preneoprezni. Znači, oni su umirovljeniku na njegov bankovni račun, na njegove račune uplatili nekoliko stotina miliona kuna. Znači, to je preuočljivo da banka ne bi reagirala. A s druge strane su negdje zakazali kontrolni mehanizmi kad iz jedne tvrtke može otići na sumnjivi način tako veliki novac. Imali smo i slučaj gdje banke nisu odradile svoj posao. Možda su zato i u slučaju Škugor bile opreznije nego što su bile prije. To je onaj slučaj kad je Zagrebačka banka platila ozbiljnu kaznu zbog neadekvatne reakcije na pranje novca koje su talijanski državljani, koliko znamo, prije svega odrađivali preko njih. U tom slučaju banka nije reagirala. Ali mogu dati jedan vrlo jednostavan primjer. Recimo, pranje novca, gdje je u podlozi kazneno djelo izbjegavanja plaćanja poreza. Znači, vi imate firmu u Hrvatskoj i imate firmu na nekoj po mogućnosti poreznoj oazi, ne znam, Kajmanski otoci ili što već. Ta firma iz inozemstva ispostavlja račune hrvatskoj firmi za neke usluge i ova isplaćuje te usluge koje su nepostojeće, koje su fiktivne. Novac završava u inozemstvu gdje se plaća puno manji porez i na taj način je došlo do pranja novca. Tu se umanjuje porezna obveza, izbjeglo se plaćanje poreza, a novac završi u inozemstvu. I sve je legalno ako nitko ne otkrije. Transferne cijene koje se također mogu zapravo koristiti za izvlačenje onda potencijalno čak i u nekoj najcrnjoj, čini mi se, priči novca koji je najprije bio prljav novac, pa je onda opran u sustavu, onda još, recimo, još izvučen, pa se onda i izbjeglo to dodatno porezno opterećenje. Da, dođu do toga da se napuhavaju cijene kako bi novac završio iz jedne tvrtke u drugoj tvrtki gdje je porezno povoljnije. Tvoj dojam, s obzirom na to da pratiš više nego ja sektor, je li hrvatska administracija, prije svega porezna uprava, pa onda i takozvani porezni USKOK, jesu li oni dorasli ovim izazovima?
pa onda zapravo možda ih neko koči, pa mi ne vidimo neke ozbiljnije rezultate u odnosu na one koje možda su procijenjeni s obzirom na razinu korupcije, ili naprosto nisu kapacitirani za sve ono s čime se suočavaju? Pa na neki način razgovarao sam s nekim stručnjacima koji smatraju da im čak i nedostaje kapaciteta. Znači da nemaju i u ljudskom smislu i da nemaju i sve alate koje bi trebali imati. Možda se to sad popravi s ovom kompletnom implementacijom dok smo pod ovim nadzorom. Znači dok smo na sivoj listi, možda se ovaj taj sustav poboljša. A da li ima nekih utjecaja sa strane u smislu politike ili da ih se koči u radu, to ne mogu reći. S druge strane, dakle, jednako tako netko će reći pa nije ovo službena lista Europske unije, nije ovo, ne utječe to na nominalni položaj Hrvatske unutar Europske unije, ali završiti na sivoj ili još gore na crnoj listi zemalja u kojima postoji rizik pranja novca, itekako utječe u konačnici na rezultat gospodarski svake zemlje. Sasvim sigurno, radi se o međunarodnoj priznatoj organizaciji, znači nije to nekakva privatna udruga ili nešto slično. Oni surađuju i sa MMF-om i sa, čini mi se, Svjetskom bankom, tako da ta organizacija je zapravo nastala na inicijativu 7 najvećih gospodarstava svijeta, tako da nije to nešto neformalno. Isto tako, čini mi se da onda negativna malo ili više nepovoljna ocjena jednog takvog tijela utječe na one investitore prvog reda koji, ja pretpostavljam, će zaobilaziti takvu zemlju, za razliku od spekulanata koji bi onda mogli prepoznati priliku upravo u zemlju poput Hrvatske. Da, sasvim sigurno onim top firmama ne odgovara da ih se povezuje na taj način, to jest da djeluju takvim investicijskim destinacijama, odnosno zemljom. Implementacija tih svih mjera zahtjeva ponome na nekoj načelnoj razini više političke volje ili više ulaganja u sam sustav? Pa, mislim da se radi primarno o političkoj volji. Znači, sama ulaganja nisu nikad bila problem. Mi sad imamo na raspolaganju i veliki novac iz Europske unije koji može pomoći jačanju administracije, pa i hrvatski proračun raspolaže dovoljnim sredstvima ako postoji volja ovaj da se taj sustav posloži. Marko, puno hvala na ovim pojašnjenjima. Dragi gledatelji, na našem portalu potražite analizu kolege Repeckog o pranju novca, o tome kako mu doskočiti i o tome zašto je Hrvatska kao jedina članica Europske unije na sivoj listi Međunarodne organizacije za borbu protiv pranja novca. Puno ti hvala. Hvala.